gledalci, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje GNN-a. Danas je u 1 sat započelo okupljanje reprezentativaca u hotelu Hercegovina na Iliđi. Već od danas Zmajevi kreću sa pripremama za predstojeće kvalifikacione utakmice za odlazak na Europsko prvenstvo. 3 odigrane prijateljske utakmice naša reprezentacija ne zna za pobjedu. Porazi od Švedske i Njemačke te remis sa Katrom donekle su digli zvono za uzbunu uoči početka kvalifikacija. Problem na lijevom boku dodatno je pogoršan suspenzijom Seada Salhovića, a upravo ta pozicija na terenu najviše je škripala tokom prijateljskih utakmica. Selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine Safet Sušić za predstojeće utakmice sa Luksemburgom i Francuskom pozvao je fudbalera švajcarskog Young Boysa Senada Lulića. Ovaj fudbaler bi protiv Luksemburga mogao zaigrati po lijevom boku, a Pape će protiv Francuske najvjerojatnije na toj poziciji koristiti iskusnijeg Sanela Jahića. Napadač grčkog Pauka i BiH reprezentacije Zlatan Muslimović, iako je došao na okupljanje, neće nastupiti u predstojećim kvalifikacionim susretima. Razlog tome je da već mjesec dana ima problema sa bruhom i prekosutra mora na operaciju. Safet Sušić tako je ostao bez jednog napadača, što bi moglo znači da će Zmajevi protiv Luksemburga ipak krenuti sa 2 napadača. Sušić je izjavio kako će najvjerojatnije dati šansu Džeki i Biševiću od prve minute, a tu je Zec koji odlično igra kada uđe sa klupe. Za prvi kvalifikacioni susret protiv Bosne i Hercegovine trener Luksemburga Claude Dardenne uvrstio je sljedeće igrače. Susret Luksemburg BiH na rasporedu je 3. septembra na stadionu Josip Bartel u 20 sati i 15 minuta. U drugom kvalifikacionom susretu nogometaši BiH 7. septembra na stadionu Asim Ferhatović Hase dočekuju Francusku. Za taj meč bit će štampano 28.000 ulaznica po cijenama 20, 30 i 40 konvertibilnih maraka. Detaljnije o spisku pozvanih reprezentativaca BiH možete saznati iz prethodne epizode GNN-a preko ovoga linka. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.